Seniorski reprezentativac Srbije Miloš Đaković imao je veoma uspešan nastup na međunarodnom karate turniru Beogradski pobednik. On je među takmičarima koji se takmiče u kategoriji do minus 60 kg uspeo da osvoji prvo mesto pobediši sve svoje rivale. Veoma uspešan nastup od karate kluba Željezničara, njegovi takmičara imali su sledeći. To su Stefan Limajić, potom Anđela Mačetić, zatim Luka Čubrilo i Stevan Nikolić. A rukometaši Inđije imali su veoma uspešan vikend. Oni su uspeli da savladaju ekipu Mladost TSK iz Bačkog Jarka. Posle dva vezana remija, od kojih je jedan izboren na gostovanju u Banatskom Karlovcu, rukometaši Inđije su ugostili nekadašnjeg superligaša iz Bačkog Jarka, Mladost TSK. Bila je to utakmica sedmog kola u kom se znalo i pred meč da je domaćin utakmice rukometni klub Inđija favorit. Pred oko 200 gledalaca to je domaći tim i pretvorio u delo, savladavši podmlađeni sastav gostiju sa rekordnom pobedom od kada domaćin utakmice igra pod novim imenom. Od samog starta utakmice rukometaši Inđije pokazuju svoju rešenost da ostvare pobedu, ne dozvolivši gostima ni jednom da tu rešenost ugroze. Već u 10. minutu je to bila pristojna gol razlika, a na semaforu je bilo 8:3. Taj trend povećanja gol razlike se polako penjao, pa se na poluvreme odlazi sa sada plus 15 golova prednosti za domaćina, a bilo je 23:8. Nastavak nije doneo neki boljitak što se gosti utiče. Šansu dobijaju svi igrači sa klupe domaćina, pa i neki golobradi klinci. Ali to nije smetalo da se utakmica završi sa rezultatom 48:22. U takvoj igri kod Inđije najefikasniji je bio Jeftović sa 8 postignutih golova, a uz njega u listu strelaca se upisalo čak 13 igrača. Kod gostiju najefikasniji je bio i najiskusniji igrač i kapitan tima Grujičić sa 10 golova. Posle ove utakmice rukometaši Inđije su šesti na tabeli sa 8 osvojenih bodova. Prvi je žabaljski ŽSK sa 12 bodova. U petku ispred nas u Bačkoj Palanci se igra utakmica 8. prvoligaškog kola, a Lavovi iz Bačke Palanke će ugostiti rukometaše Inđije. Danas u popodnevnim satima odigrane su prve četiri utakmice osmine finala fudbalskog kupa Srbije. Tako su postignuti i sljedeći rezultati. U Beogradu Rad Crvena zvezda 1:0. Potom u Subotici Spartak Proleter iz Novog Sada 2:0. U Kragovicu Radnički 1-9-2-3 Jagodina 0:3. U Nišu Radnički Inđija posle regularnih 90 minuta igre nije bilo pobjednika u rezultatu 0:0. Posle izvođenja penala Radnički je slavio na ovoj utakmici, pobedivši sa 4:1, usto su dva igrača Inđije naravno promašila penale. Što se tiče ostalih utakmica koje će se odigrati danas u večernjim terminima, u Novom Sadu sastaće se Vojvodina i Sloboda iz Užica, te u Gornjem Milanovcu Metalac Voždovac iz Beograda. A vi ste gledali sportske vesti Radio Televizije Inđije.